Stekli su se uslovi za završetak sezone grijanja u Tuzli. Posljednja tri dana temperatura u 21 sat bila je više od 12 stepeni Celzijusa i zvanično je sezona 2018-2019 završena. Računi će biti fakturisani zaključno sa 24. aprilom. Međutim, kako navode u javnom preduzeću centralno grijanje DD Tuzla, korisnici usluga će do 1. maja imati tople radijatore. Tako da ako bude slučajno hladnije vrijeme, a predviđa nešto tamo između nedelje i praznika, mi ćemo to na neki način ublačiti našim ovaj, građanima. Inače, mi ovaj period koristimo da bi malo na sistemu snimali neke stvari, provjerili koji nam služe za remont sistema grijanja, jer mi smo jedan napravili jedan plan, očekujemo ove podatke i onda ćemo to usladiti i pokušati razvojati taj naš remontni plan. Ova sezona protekla je bez jednog većeg kvara na sistemu grijanja. Korisnici su od 1. oktobra 2018. godine, kada je počela topla proba, do danas svakodnjevno imali urednu isporuku. Time je postignut evropski standard u pružanju usluga grijanja. Bilo je ovaj, problema na mreži, međutim mi smo uspjeli da to sve saniramo, Čim nastane taj problem, nije bilo pitanje vremena, da li to dva ujutru ili dva popodne, naše ekipe su izlazile odmah na teren, sanirali oni četiri, peti sati koliko treba, tako da, da za taj dio grada nije bilo manjenja. U principu, znači, kad to gledamo, za jedan dio grada, pa onda je celokupan grad nije imao nijenog dana manjenja krijanja. Mislim da s tim možemo biti apsolutno zadovoljni. U narednom periodu uslijedit će remontne aktivnosti na sistemu daljinskog grijanja kako bi naredna sezona bila dočekana što spremnije. Ono na čemu će se također raditi je širenje mreže i grijanja. U budžetu grada je za ove namjene planirano 6,5 miliona konvertibilnih maraka. Neki projekti su već započeti u prethodnoj godini, a u ovoj će biti završeni. Takvi su projekti toplifikacije naselja Batva u mjesnoj zajednici Batva. Jedan takav projekat jeste toplifikacija ulica Slavka Mičića i Strajka Mitrovića u mjesnoj zajednici Brčanska Malta, zatim put Vinište, to je ulica u mjesnoj zajednici Jala, granica između Jala, Jale i Kule, e, nastavak toplifikacije i novi krakovi u mjesnoj zajednici Kula, Iz centralnog grijanja DD Tuzla apeluju na građane da redovno izmiruju svoje obaveze, a kako bi ovo preduzeće moglo izvršiti obaveze prema državi i termoelektrani, te uspjeli adekvatno obaviti remont na sistemu grijanja.